multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Poštovani slušalci, dobar dan i dobrodošli u ovo nedeljno izdanje emisije Građanima u susret, koju na talasima Radija Bjelopolja emitujemo četvrtkom od 12.15. U današnjoj emisiji govorit ćemo o naporima koje lokalna samouprava čini u cilju poboljšanja uslova za život i obrazovanje pripadnika romske populacije. U tom smislu, opština Bjelopolje je među prvima, ako ne jedina za sada, donijela lokalni akcioni plan koji se odnosi na integraciju Roma u društvenu zajednicu, otvorila kancelariju za Rome u kojoj je zaposlena jedna Romkinja, jedna od 7 crnogorskih opština potpisnica memoranduma o saradnji i razumijevanju u okviru Romacted sa Savjetom Evrope i Ministarstvom za ljudska i manjinska prava, a na lokalnom nivou pruža podršku svim inicijativama i aktivnostima koje imaju za cilj uključivanje Roma u lokalnu zajednicu i očuvanje njihove kulture, jezika i običaja. Ovo je samo dio onoga što se preduzima u cilju poboljšanja položaja romske populacije u našoj opštini, a više od te priče čućemo od Miloša Kljajevića, rukovodioca Odjeljenja za ljudska i manjinska prava u opštini, koji je i moj gost u studiju. Miloše, dobar dan, dobro nam došli u emisiju Građanima u susret i hvala vam što ste našli vremena da pričamo o ovoj zanimljivoj temi. Dobar dan, hvala vam na pozivu i koristim priliku da pozdravim slušalce Radija Bjelopolje. Pa možda na početku da nam kažete koliko je na području naše opštine? Pa Romi i romska zajednica u našoj opštini su jedna od najugroženijih i najmarginalizovanijih nacionalnih zajednica i prilikom izrade lokalnog akcionog plana za integraciju Roma koristili smo određene podatke koje smo u tom trenutku imali prema popisu stanovništva iz 2011. godine. U Bijelom Polju nalazi se 334 osobe, odnosno 334 lica koja su se izjasnile kao pripadnik romske zajednice. Da, možda danas 10-11 godina kasnije možda ih ima više, možda manje, ali to su za sada zvanični podaci, znaćemo dakle kada budu novi popis, znaćemo nove podatke. U najavi sam kazala da opština Bjelopolje je među prvima u Crnoj Gori, ako ne jedina, vi ćete me ispraviti, donijela lokalni plan akcije za integraciju Roma za četvrogodišnji period usklađen sa nacionalnom strategijom za socijalnu inkluziju Roma i Egipćana, a koji je donesen prije nekoliko godina. Tako je. U početku želim da kažem da je ovo drugi lokalni akcioni plan. I opština Bjelopolje je imala već jedan lokalni akcioni plan za integraciju Roma za period 2013-2017. godine. Nakon isteka toga plana, predsjednik opštine u skladu sa svojim ingerencijama, zakonom o lokalnom samoupravi i statutom formirao novu radnu grupu koja se bavi razredom novog lokalnog akcionog plana. To je lokalni akcioni plan za integraciju Roma za period 2018-2022. godina, prateći naravno nacionalnu strategiju za socijalnu inkluziju Roma i Egipćana. I u 7 oblasti smo definisali određene mjere, aktivnosti, vrijeme realizacije i mjere aktivnosti, a sve u cilju poboljšanja kvaliteta i uslova života naših sugrađana u našem gradu. Samo da nam kažete, je li Bjelopoljska opština jedina za sada koja je donijela ovaj akcioni plan ili je samo među prvima bila? Opština Bjelopolje, ovaj prvi lokalni akcioni plan koji je donijela za period 13-17. bila je jedina. Međutim, sad i druge opštine su donijele lokalne akcione planove, naravno vođeni strategijom i drugim obvezama koji su predviđene kako i zakonom i ustavom da su i donijele druge, ali možemo se pohvalimo da smo jedina opština u čitavoj Crnoj Gori koja ima otvorenu kancelariju za pitanje Roma u kojoj su uposlene dvoje mojih kolega. I sad mislim da je u posljednjem periodu i opština Podgorica radi na tome da otvori na kancelariju za Roma. O tome ćemo naravno govoriti tokom emisije. Dakle, kazali ste da su ovim lokalnim akcionim planovima definisane oblasti u okviru kojih se preduzimaju mjere i preduzimat će se mjere aktivnosti koje mogu da doprinesu poboljšanju položaja Roma u našoj opštini. Da čujemo šta je bilo sadržano u tim dokumentima. Koje su to oblasti? Pazite, naravno, prateći nacionalnu strategiju, mi smo sa nacionalnog nivoa spustili one mjere i aktivnosti koje mislimo da su u našem gradu najpotrebnije i ono što možemo da realizujemo, a sve u cilju integracije romske populacije u savremene društvene tokove i u zajednicu.
Tu postoji sedam ključnih oblasti prilikom izrade lokalnog akcijnog plana. Radna grupa koja je radila na samoj izradi je bila, mogu da kažem, raznovrsna, jer su pored predstavnika lokalne uprave bili uključeni institucije sistema, kao i sami predstavnici Roma, koji najbolje znaju njihove potrebe. Prateći nacionalnu strategiju, sedam ključnih oblasti je u kojima su predviđene mjere aktivnosti, a to su, znači, oblasti pravni status, zapošljavanje, obrazovanje, stanovanje, zdravstvena zaštita, kultura, kultura, tradicija, i tu je bila oblast socijalni status i porodična zaštita, tako je. Oblast kulture, identitet, informisanje i sporta objedinjena kao jedna oblast, tako je. Dakle, vi ste ovaj drugi, znači, akcijni plan već unazad 8 godina, možemo reći, kako primjenjujete i kako se primjenjuju sve ove i realizuju mjere aktivnosti koje imaju, evo, kako više puta ističemo, za cilj poboljšanje položaja Roma u našoj opštini i kvalitetu, unapređenje kvaliteta njihovog života. Pa možda da svaku ovu oblast malo, evo, prokomentarišemo, da šta je u okviru njih učinjeno i šta je predviđeno da se uradi kako bi se poboljšao položaj romske populacije. Evo da krenemo od pravnog statusa. Pa, pravni status, posebno segment strategije za socijalnu inkluziju Roma i Egipćana, bio je i pravni status. Znamo da veliki broj lica romske populacije nema regulisan pravni status, nemaju odlična dokumenta, što im otežava funkcionisanje u nekim drugim oblastima i sferama života. Prilikom izrade lokalnog akcijnog plana te 2018. godine, radne grupi bili pripadnici su Ministarstva unutrašnjih poslova, posebne jedinice Bijelo Polje, i imali smo u tom trenutku informaciju da 16 lica, 16 pripadnika romske populacije nema regulisan pravni status. To je iniciralo da predvidimo određene dvije mjere, a to je povećanje stepena djece u matičnu knjigu rođenih i jedna mjera koja se zove pomoć u dobijanju ličnih dokumenata, gdje je lokalna uprava i naravno tim koji prati implementaciju lokalnog plana su otvoreni u svakom datom trenutku, pomogne pravno ili finansijski u određenom smislu da ta lica koja nemaju regulisan pravni status i to dobiju. Znači, bilo je prepoznato da kao problem to što mnogi Romi ne upisuju nakon rođenja svojih djece u registar rođenja. Tako je. I znate, zbog njihovog to nekog nomadskog načina života, oni su stalno u pokretu, pa se neka djeca rode u inostranstvu, u nekim drugim gradovima, onda dođu, budu tu. I onda smo mi želili da na taj način pomognemo i vršimo stalno određene kampanje u romskim naseljima, da je potrebno i da je obaveza da se djeca upišu u matičnu knjigu rođenih. I sad u ovom trenutku mogu da kažem da ne postoji ni jedan od ovih 16 lica koje u tom trenutku kad smo radili lokalni plan, da su svi regulisali svoj pravni status i da nema ni jedan pripadnik romske populacije, da nema svoju rečenu dokumentaciju. Znači, i svako dijete buduće koje se rodi automatski se upisuje u knjigu rođenih. Što se tiče pravnog statusa, to su bile prepoznati kao ova dva problema. Tako i to ste riješili na najbolji način. Što se tiče stanovanja, znamo da su Romi u našoj opštini ovako da žive u naseljima Rakonja, Strojtanica, u Nedakosima i ovdje u Gornjem gradu, Ploče. Znamo ipak da žive nekad u neuslovnim objektima. Šta ste vi vidjeli kao problem i na koji način ste vidjeli rješavanje tog problema? Da li Romi u području opštine Bijelo Polje žive u četiri naselja? To su obično prigradska naselja, to je naselje Strojtanica, naselje Nedakus, Rakonje i Gornji grad Ploče. Mi smo se fokusirali da riješimo pitanje stanovanja na taj način što bi izvršili određenu relokaciju i izmještanje stanovnika Rakonje, jer su oni nekako najugroženiji, jer blizina magistrale, blizina rijeke Lim, ti neki neuslovni uslovi života, loša opremljenost, komunalna struktura, fekalne i kanalizacione otpadne vode, ostatak tih stvari, infrastrukture. I nekoliko puta smo obilazili ta romska naselja i predsjednik je formirao komisiju gdje smo obišli, izvršili određena mjerenja, fotografisanja, vršili određene premjere tih objekata
i u naselju Rakonje postoji gledanost pravca Bijelo polje Ribarevine, sa lijeve strane puta 12 objekata, a sa desne strane posmatrano pravcu Bijelo polje Ribarevine 14 objekata, a zatim je formirana druga podkomisija od strane uprave za nekretnine gdje su ljudi profesionalno procijenili njihove objekte, opremljenost, amortizaciju, zemljište, vlasničku strukturu. Izrešavanje tog problema i relokacije tih stanovnika naselja Rakonje potrebno je nešto oko 360.000 eura. Opština Bijelo polje u budžetu za pitanje socijalnog stanovanja ima za 2001. ili za 2002. godinu na raspolaganju 100.000 eura i za ta nedostajuća sredstva od 250.000. Mi smo se nekoliko puta obraćali Ministarstvu ljudskih i manjinskih pravima, Ministarstvu finansija, predsjedniku vlade i nadamo se da očekujemo pozitivan njihov odgovor da bi riješili to pitanje. Mjere koje su predviđene u ovoj oblasti su određene ad hoc mjere izgradnja tih socijalnih stanova, i nekoliko puta smo izrazili susret našim sugrađanima tako što smo im kroz te ad hoc neke jednokratne pomoći i novčane izdatke pomagali u rješavanju tih stambenih potreba, problema. Pa čini mi se da Romi nisu zainteresovani da recimo promijene mjesto stanovanja, da žive u jednoj stambenoj zgradi kako je bilo planirano, da se izgradi za njih jedna stambena zgrada sa nekoliko stambenih jedinica. Oni hoće nešto drugo, hoće da ostanu tu gdje jesu, ali da im se popravi kvalitet, u stvari da se ti njihovi objekti poprave. Pa znate kako, taj njihov specifični način života, taj njihov nomadski način života, stani pokret, i oni njima taj duh nemirni, taj njihov način tradicije, kultura življenja ne dozvoljava, i oni su navikli žive u stambenim četvrtima, zgradama, stanovima. Jedna od mjera jeste prilikom izgradnje socijalnih stanova da bude i određena vrsta edukacije i obuka za takve buduće korisnike stanova romske populacije, da bi oni bili prosto uključeni i taj način funkcionisanja života. Međutim, je li se odustalo od takvog načina, rješavanja problema na taj način? Pa ja mislim da jeste. Ja mislim da će biti izvršena određena relokacija tog pravca magistralnog puta, jer je u tom stvarno potezu i naselju Rakonje stvarno je težak je život, djeca, blizina magistrale, možda daleko i škole i sve to. Tako da se traži neko najbolje rješenje. Jedna od mogućnosti je da se njima isplate određena novčana sredstva, a da za taj na osnovu tih procena koji su izvršeni za njihove kući, stepen opremljenosti, stepen njihove uređenosti, a da oni za taj novac kupe sopstvene neke objekte, jer i opština Bijelo polje i svi mi ne želimo ih po vrstu neke getoizacije ili njihovog udaljenja iz nekih užih centara grada gdje bi njihova djeca bila teško moguće da bi se školuju, do škole, vrtića i da ne znam, budu neko naselja opet na obroncima grada, i to nije rješenje. Tako da je jedan od načina njihovo izmještanje iz nas ratne zbog njihove bezbednosne situacije i teških uslova života, ali s druge strane želimo da oni budu potpuno integrisani u društvu i da budu potpuno integrisani u zajednicu. Da, meni se čini da je primjer dobre prakse upravo romsko naselje u Strojtanici, da i Podkrecima, gdje već ima, oni pripadaju da mjesnoj zajednici Podkrece, i da mislim da predstavnici mjesne zajednice čine sve u dogovoru, naravno, sa njima, da im poboljšaju kvalitet života, da postave javnu rasvjetu, da im se omoguće kontejneri, da riješe neke druge njihove probleme koje imaju. Dakle, zaista su ih uključili u lokalnu zajednicu i brinu o njihovim potrebama. Tako je. Dolje smo uradili asvjetu, postavljeni su kontejneri, asfaltirane su ulice. Mi kontinuirano stalno obilazimo to romska naselja, vršimo određene edukacije, razgovore sa njima, i mislim da je u tom naselju Strojtanica ipak je neko bolji uslov života nego u naselju. Te neki suživot, čini mi se, bolje funkcioniše, komuniciraju između sebe, ako djece idu u školu, blizina škole, Pale Žežići. Pa eto, dotakli smo se i obrazovanja. Činjenica je da
iz godine u godinu je sve više romske djece koja borave u školskim klupama, ali ipak nedovoljno da možemo da kažemo da je dosta Roma koja pohađa školu i da postoji još uvijek taj otpor romskih porodica prema obrazovanju njihove djece. Pa u posljednjih 10 godina vidi se taj napredak. Vidi se taj napredak u obrazovanju romske djece i pohađanju škole. Međutim, nije to na nekom dovoljno razvijenom nivou i ono što mi želimo da postignemo. Ali, da, izvinite, Miloše, oni kad pohađaju školu, uglavnom se to obrazovanje ostane na tom osnovnoškolskom. Jeste, tako je. Rijetki su oni koji nastave, dakle, obrazovanje koji se školuju dalje. Trenutno, prilikom izrade godišnjeg izveštaja za Martovsku skupštinu, imali smo određeni presjek stanja i u oblasti obrazovanja na osnovu dopisa svih osnovnih škola. U školskoj 2021-2022 godini trenutno imamo upisano 31 romsko dijete koje pohađaju osnovnu školu, dvoje romske djece koje pohađaju srednju školu i jedna djevojka romkinja je na univerzitetu. To je za pohvalu i kažem da postoji taj neki napredak. Ne, a završe li oni osnovnu školu i srednju ili samo, imate li taj podatak da li oni završu, oni koji se upišu i da završu? Pa veliki procenat tog takozvanog drop-outa. I to je jedan od problema. Imali smo određene sastanke sa predstavnicima roditelja romske djece, gdje smo u školi Pavle Žižić održali jednu panel diskusiju i upoznali ih da je osnovno školsko obrazovanje obavezno. Da, zakon, oni shvataju da moraju svakodnevno da šalju djecu u školu. Srednja škola nije obavezna, univerzitet nije obavezan, ali osnovno školsko obrazovanje jeste. Tako da mi na razne načine razgovaramo s njima, opština Bijelo Polje je tu njima partner i oslonac. Nekoliko puta smo im pomagali prilikom na način što smo im davali određene sveske, pribor, ne znam, sve onaj školski pribor, ne bili ih na taj način nekako motivisali. Da im novac ne bude razlog zašto ne šalju djecu u školu. Onda jedna od mjera i aktivnosti o kojoj smo predviđali, s kojim smo razgovarali naravno sa predstavnicima Ministarstva prosvete, jeste uvođenje saradnika u nastavi. To bi bila jedna mnogo lijepa ideja, jer te saradnik u nastavi bi pomogao romskoj djeci, pogotovo tim početnim razredima osnovne škole, jer bi se na taj način savladala ta jezička barijera. Da, ono bi problema. I tako je. 40 na osnovu Crne Gore, na osnovu nekih istraživanja, više od 40% Roma u Crnoj Gori ne razumije ili slabo govori crnogorski jezik. Tako da bi taj saradnik u nastavi jako doprinio tome, međutim... To bi bio ko? Predstavnik romske populacije? Tako je, jedna djevojka koja radi, volontira u školi, Pavle Žižić. Međutim, ono što bi je potrebno da ona ima zaposlenje za stalno i u razgovoru sa predstavnicima Ministarstva prosvete, mi smo to problem apostrofirali. Problem je taj da postoji određena kvota, da određena osnovna škola mora da ima određeni broj romske djece, da bi postao saradnik u nastavi, a ta kvota iznosi, mislim, 75. Tako da smo... Je li ispunjena ta kvota? Nije. Uopšte 31 dijete na nivou čitave opštine Bijelo Polje pohađa osnovnoškolsko obrazovanje. Mi smo razgovarali da ta kvota bude manja i ostalo je na tome da ministarstvo prosvete razmisli i vjerovatno će udovoljiti ili u drugim crnogorskim opštinama je takav problem. Može li se nešto učiniti u okviru Kancelarije za Rome koja postoji u lokalnoj opštini? Pa Kancelarija za Rome je zvanično koja je otpočela da radi 2019. godine, koje su zaposleno dvoje mojih kolega, od njih tu ih je jedna Romkinja. Oni stalno su na terenu i stalno mogu da vrše određenu edukaciju i razgovore, ali konkretno u školi potrebno je da saradnik bude stalno na svim časovima, pomogne prilikom pisanja, čitanja, prepisivanja stable, u razgovor, jer ta jezička barijera dosta puta pravi određeni problem romskoj djeci u početnim, znači tim fazama prilagođavanja i adaptiranja. Dakle, kako ta djeca prihvataju te školske obaveze, jesu li
prihvatili ozbiljno ili još uvijek, kako su vaše iskustva, šta vam kažu? U razgovoru sa direktoricom škole, Pavle Žić, negdje gdje najveći broj te romske djeci pohađa tu osnovnoškolsku nastavu, oni kažu da su oni jako marljivi, vrijedni, ali da postoji taj problem tog napuštenosti, dropouta. Djeca krenu, a onda tokom školske godine odustaju ili napuste školovanje. I upravo u tom je problem što i vršimo određene edukacije i razgovore sa roditeljima. Znamo da je osnovnoškolsko obrazovanje obavezno, ali sad se prema nekim represivnim mjerama da idemo prema roditeljima, ne znam koliko je to sad dobro i koliko je to korektno, ali eto, vršimo određene vrste nekih razgovora i uputa. Da, podrške i pomoći, finansijske, eto, da roditelji da... školski pribor, kroz školski neki materijal, nekoliko puta lokalno upravo izlaze u susret i... I obezbeđivanje prevoza djece do škole, od kuće do škole, ili još uvijek? Pa djeca iz naselja Strojtenice... Ili iz naselja Rakomljena, recimo oni uglavnom pohađaju školu Markomljenom. Da li oni imaju obezbeđen školski prevoz? Ili... Sad trenutno ne. Razgovarali smo i uputili smo određenu inicijativu Ministarstvu prosvjete da nas podrže u toj namjeri, u toj inicijativi. Očekujemo naravno da nam se neki pozitivan odgovor, jer bi to stvarno bio jedan veliki impuls i skoro djecu. I razlog više da što više djece bude u školskim klupama. Za sada su oni u kojim školama? U školi Marko Miljanov, Pavle Žižić. Ima li ih u Nikoljcu? Mislim da ima par djece i u Nikoljcu i srednje škole, to je škola za stručno obrazovanje. Jedna djevojka je na univerzitetu u Nikšiću na Filoškom fakultetu. Nadamo se zaista da će oni koji pođu u školu i završiti makar osnovnu školu, a što se tiče srednje škole i fakulteta, eto, da će i to biti u nekom narednom periodu. Koje su još to oblasti osim pravnog statusa, stanovanja, obrazovanja, evo kazali smo, zastupljene u ovim lokalnim akcijnim planovima? Zdravstvena zaštita, zapošljavanje, kultura, identitet, socijalni status, sport. Evo, da se dotaknemo malo i zdravstvene zaštite. Mislim da je zdravstvena zaštita je također prepoznata u nacionalnoj strategiji i mi smo je također prepoznali u našem nacionalnom planu. Mislim da je oblast zdravstvene zaštite nekako najuređenija u svijetu svih ovih oblasti koje su predviđene u lokalnom nacionalnom planu. Znate se, zdravstvena zaštita obavlja na tom nekom primarnom, sekundarnom, tercijalnom nivou, ali ono što smo mi prepoznali jeste da možda mnogi pripadnici romske populacije nemaju izabranog svog ljekara, ginekologa, stomatologa ili pedijatra. Također smo u saradnji sa javnom ustanovom Dom zdravlja Bjelopolje i doktoricom Merović nekoliko puta obavili određene razgovore sa predstavnicima romske populacije u romskim naseljima, gdje smo im ukazali na određene prevencije bolesti, obaveznu vakcinaciju djece od onih bolesti koje se tiču, ne znam, tifusa, difterije, velikog kašlja, tako je. I taj njihov način života, loša ishrana, zatim ti loši neki higijenski uslovi stvaraju probleme u tom polju zdravstvene zaštite. Tako je. Tako da smo to prepoznali i kroz određene edukacije, kroz određena upoznavanja sa njihovim mogućnostima. Jedna od možda nekih ideja koje bi možda mogli da uvedemo pored ovoga saradnika u nastavi, uvedemo i možda saradnika i u medicinskom nakon tom nekom pogledu, koji bi pomogao nekim starijim našim sugrađanima, Romima, da obave neke sitnije preglede, nabavku ljekova i tako dalje. Zanimljiva ideja, da pomenemo i da su nevladine organizacije kroz mnoge svoje projekte realizovali zanimljive radionice na kojima su edukovali upravo Romkinje, dakle pripadnike romske populacije o tim nekim zdravstvenim efektima, o važnostima prevencije zdravlja, redovnog odlaska ljekara, kako da se bore protiv dijabetesa, tačnije da spriječe dijabetesku hipertenziju. To su samo bile te neke
zanimljive i korisne edukacije za njih. Zapošljavanje, koliko je Roma na birovu rada i koliko oni imaju mogućnost da se zaposle. Evo, mi smo na početku kazali da je Bjelokopska lokalna samouprava primjer dobre prakse i da ste zaposlili, ja sam rekla, jednu Romkinju. Vi ste pomenuli da u kancelariji postoje dvoje zaposlenih. Jesu li, je li to dvoje zaposlenih oboje romske populacije ili samo jedna? Ne, koleginica Rizvanović je pripadnica romske populacije, a kolega koji radi u kancelariji. Ova štiča zapošljavanja, znate kako, politika zapošljavanja se definiše to nacionalnom strategijom zapošljavanja i trenutno na birovu rada postoji 39 lica koji su se izjasnili kao pripadnici Roma. Prilikom prijavljivanja na biro rada ne postoji mogućnost da se neko nacionalno izrazi da li pripadnik neke nacionalne manjine. Međutim, zbog projekta Dekada Roma postoji jedna mogućnost da pripadnici Roma mogu da se prijave na zavod za zapošljavanje i izjasni se kao pripadnici Roma. Na taj način bi se možda oni bolje, ne znam, našli neko zaposlenje ili bi na tržištu rada bolje prošli. Tako da u ovom trenutku prilikom izrade ovog godišnjeg izveštaja mi smo dobili informaciju zvaničnu od zavoda za zapošljavanje da se u Bijelom Polju nalazi 39 lica. E sad, postoji određene mjere aktivnosti koje smo mi predvidjeli i nosioci tih aktivnosti je Zavod za zapošljavanje područnice Bijelopolje. A to su porast učešća Roma u mjerama aktivne politike, to su mjere koje su usmjerene na zapošljavanje pripadnika Roma i povećanje njihove stručnih nekih radnih kompetencija. To su one mjere i aktivnosti koje podrazumijevaju određene individualne i kolektivne razgovore, prekvalifikacije, dokvalifikacije, sezonska zapošljavanja i sve one aktivnosti i mjere koje obavlja Zavod za zapošljavanje Crne Gore, Poličanice, Bijelopolje. Prilikom izrade lokalnog akcijnog plana bio je mali broj pripadnika Roma koji su se na evidenciji rada, sada je to 39, da tokom 21. godine 5 lica romske nacionalnosti je bilo uključeno u programe javnih radova i sezonskog zapošljavanja. Tako da to jeste jedan pomak, nije dovoljno, ali mislim da bez obrazovanja koje vuče i implicira zapošljavanju, potrebno je da shvate da pripadnici Roma ili romske zajednice moraju da se obrazuju, jer to je ključ uspjeha, da im mogu da se zaposle. Da budu konkurentni na tržištu i da se zaposle. Yes. Na koji način ste rješavali i vidjeli način problem rješavanja socijalnog statusa i porodične zaštite? Pa u okviru ovog dijela lokalnog akcijnog plana tu se obrađuje jedan čitav set određenih mjera aktivnosti koje se tiču nasilja u porodici, zabrane prosijačenja, sprečavanje prosijačenja, prisilnih brakova, etičkih brakova. Imamo dobru saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i službenici koji rade na takvim poslovima etičke delikvencije i suzbijanje prosijačenja su nam stvarno izašli u susret nekoliko puta gdje smo razgovarali sa prvenstveno roditeljima djece romske nacionalnosti koji se bave prosijačenjem. Znate, prosijačenje se može posmatrati iz dva aspekta, a to je da prosijačenje djeca romske nacionalnosti prosijače uz odobrenje ili prečnu saglasnost njihovih roditelja, ili možda neki drugi aspekt je da to postoji organizovano prosijačenje radi sticanja određene koristi ili nekih imovinskih dobiti nekim od tih lica. E sad, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji se bave tim problemima su razgovarali s roditeljima da su to prekršajne mjere, da ćemo ih vjerovatno u budućnosti morati kažnjavati ili, ne znam, pisati određene novčane kazne koje nisu male. Bijelopolje kao i svi gradovi u Crnoj Gori, ali još i u regionu, i znate da ovaj prosjač nisam u Bijelopolju izražen. Tako da radimo na tome, za razliku od nekih drugih gradova, mi smo u tom nekom pogledu opet na nekom boljem nivou, ali postoji taj problem, rešavamo uz pomoć i asistenciju Ministarstva unutrašnjih poslova. Hvala vam.
jesu li pripadnici romske populacije i korisnici materijalnog obezbeđenja porodice? Da, da, veliki procenat, tako je, veliki procenat pripadnika romske populacije su korisnici materijalnog obezbeđenja porodice. Opština Bijelopolje kroz jednokratne novčane pomoći daje velika, velika sredstva takođe. Mislim da uskoro u visokom procentu svi zahtjevi koji su upućeni u lokalnoj upravi od strane pripadnika romske zajednice za neku jednokratnu pomoć su pozitivno rješeni i odobreni. Znam da taj socijalni status i taj socijalne prilike nisu u nekom zavidnom nivou kod pripadnika Roma, ali mislim da se to lagano mijenja s njihovim obrazovanjem, zapošljavanjem i na taj način ćemo to nam se riješiti. I na kraju kultura, identitet, informisanje, sport, ima predstavnika romske populacije koji su recimo angažovani i u sportu i u kulturi. Pa jeste, evo sami ste svjedoci da smo... Nevladina organizacija Roma ili tako? Jeste, ima sportska organizacija Roma, opština Bijelopolje je nekoliko puta finansijski pomogla taj klub. Također, bili ste prisutni na manifestaciji 8. aprila Svjetskog dana Roma, gdje smo obilježili kulturno i sportski taj svjetski međunarodni dan. Naravno u partnerstvu sa određenim civilnim sektorom i drugim institucijama, Centrum za sport i rekreaciju. Dvije su aktivne nevladine organizacije, isključivo koje okupljuju romsku populaciju, koje su baš ovako aktivne na području grada i na očuvanju kulture, identiteta, jezika. Tokom 2019. godine smo podržali jednu nevladinu organizaciju na konkursu za raspodjelu sredstava, a tokom 2020. dvije nevladine organizacije, od ukupno 15 koji je uopšte prošao na konkursu, na javnom pozivu, dvije su nevladine organizacije podržane. Takođe, moram da napomenem da možda sam to trebao napomenuti u oblasti obrazovanja, da opština Bijelopolje za finansiranje onih svjetskih stipendija, da pomaže sve učenike romske populacije bez obzira na njihov prosjek. Znate da postoji određeni prosjek ili deficitarna zanimanja. Da, mora da se ispoštaje, dakle, 9 ili koliko već, 10. Deficitarna zanimanja 8.50, a djeca koja su pripadnici romske populacije bez obzira njihov prosjek. Tako da postoji određeni broj nevladinih organizacija koje sprovode određene aktivnosti u oblasti kulture, informisanja, sporta. Znam da postoje neke radio emisije koje su... Znam da se 5. novembar, Svjetski dan romskog jezika, također obilježava kroz određene aktivnosti nekih civilnog sektora. I tako da postoji tu širok dijapazon nekih aktivnosti, mogućnosti, ali se trudimo da to sve sprovedemo i da... I da na svaki način uključite Rome u lokalnu zajednicu, možda i pozitivan primjer, i da istaknemo da je po prvi put ove godine tokom jednog skupštinskog zasjedanja predstavnica romske populacije iskoristila mogućnost instituta prazne stolice. Tako, i dakle prisustvovala i eto, obratila se i građanima. Tako iz, dakle, iz skupštinske sale i odbornicima i građanima i predočila taj neki svoj možda položaj, možda oni nisu zadovoljni onim što se čini, ali zaista je činjenica da se krenulo. Tako je. To se desilo na martovskom zasjedanju gdje je jedna... Je li ona predstavnica neke nevladine organizacije? Ona je aktivistkinja iz romske nacionalne te zajednice i mislim da je učesnica neke nevladine organizacije, nisam siguran, ali je naravno poslanikom rada Skupštine opštine dozvoljeno da građanima ili predstavnicima civilnog sektora 7 dana prije nego što se zakaže lokalni parlament može da se aplicira i traži istu prazne stolice na onim temama koji su njima interesanti ili su imaju određenog interesa. Tako da je gospođica Rozana, mislim da se zove, je tražila institut prazne stolice, prisustvovala u lokalnom parlamentu i upravo na godišnjem izveštaju lokalnog akcionog plana koji se podnosi odbornicima u parlamentu, ona je imala određene inpute, da li je taj plan dobar ili ne, koliko je realizovano ili ne, ali to je pokazatelj
da ova romska zajednica i u tom pravcu ojačala i da postoji ta potpuna integracija i nadam se da će to biti praksa u budućnosti. Da, iz godine u godinu to će biti sve bolje na jednom zavidnijem nivou. Miloše, da pomenemo i da je Bjelovarska opština jedna od 7 crnogorskih opština potpisnica memoranduma o saradnji i razumijevanju u okviru Romak TEDR. To je potpisan memorandum o saradnji sa Savjetom Evrope i Ministarstvom za ljudska i manjinska prava. Šta je cilj ove inicijative? Pa jeste, ovo je drugi program. Prvi program Romak TEDR se sprovodio u periodu 17-20 godina. Ovo je drugi Romak program koji traje u periodu 21-24. Potpisnici su i opština Bijelo Polje, među tih 7 opština. On se sprovodi na području Zapadnog Balkana i Turske i ima za cilj da se na lokalnom nivou Romi osnaže, a da lokalni partneri, lokalna samouprava i institucije sistema na lokalnom nivou podrže u cilju dobrog osnaživanja i funkcionisanja Roma na lokalnom nivou. Vi znate, ključ njihove integracije i ključ uspjeha i svih nas i Roma jeste taj neki lokalni nivo i upravo je Romak TEDR na taj način želi da određeni vjetar u leđa kako lokalnoj upravi, tako i pripadnicima romske zajednice koji žive u našem gradu, da bi se oni osnažili i učinili njihovu potpunu integraciju. Da, a vi to radite naravno i bez ovog Romak TEDR, vi to radite realizujući aktivnosti i mjere koje su predviđene lokalnim akcijnim planom. Jeste. Nove godine se završava taj drugi plan, šta dalje? Pa znate kako, nakon isteka lokalnog akcijnog plana koji ističe ove godine, podiće se ta finalna evaluacija u lokalnom parlamentu o odbornicima u kojem procentu je plan realizovan, one mjere aktivnosti koje nisu realizovane, što jesmo realizovali, u kojem obimu i kako. Tako da, nakon isteka ovog plana i podnošenja te finalne evaluacije, verovatno će se raditi novi lokalni akcijni plan, naravno četvrogodišnji period, jer je strategija već donesena na nacionalnom nivou, tako da ćemo pratiti nacionalnu strategiju i podzakonske akte koji su propisani, radit ćemo naravno na novom lokalnom akcijnom planu. Da, možda će taj novi plan biti inoviran, možda će neke oblasti iz ova postojeća dva biti također obuhvaćene ovim trećim, možda će neke nove oblasti biti mjeri aktivnosti uključno obuhvaćene, ali sve u cilju dakle unapređenja položaja Roma u našoj opštini i poboljšanje kvalitete njihovog života. Jesmo li kazali sve što je važno, možda smo i propustili da kažemo i da je predsjednik opštine Petar Smolović dobitnik jednog priznanja, jeste, 2019. zbog tog odnosa prema romskoj populaciji. To je na regionalnom konkursu i kampanji Most Roma Friendly Major, što u prevodu znači prijateljski raspoložen predsjednik, 2019. godine u Briselu. U Europskom parlamentu predsjednik je nagrađen nagradom koju način naravno sprovodi Europska unija, projekat finansira Europska unija, i to je stvarno jedan pokazatelj i uspjeh čitavog rada, ali samo predsjednika koliko je otvoren za da se unaprijedi i da se integriše ono u potpuno u zajednicu. Da, i što je bilo važno, je to prepoznato, je u Briselu i nagrađeno svaka taj pozitivna inicijativa. Znači, kazali smo sve što je važno, možda sljedeći put kad budete radili na izradi trećeg plana ili možda kada budete izvršili evaluaciju svega ovoga što je odrađeno u okviru ova dva, pa da ponovo se nađemo ovdje i da nam ponovo budete gosti i ispričate šta je i u kolikom procentu su ta dva, u stvari ovaj posljednji lokalni akcijni plan, realizovan. Biće mi zadovoljstvo, naravno, bit će tu i hvala vam što ste me pozvali, bit ću počestano ponovo doći. Miloše, hvala vama što ste bili gosti u emisiji Građanima u susret. Poštovani slušalci, ja vas podsjećam da je gost u emisiji Građanima u susret danas bio gospodin Miloš Kraljević. Govorili smo o poboljšanju položaja Roma u našoj opštini. Emisiju tonski realizovao Zoran Rakočević, video i foto Vladimir Jelić, moje ime Tanja Dangubić. Hvala i vama na pažnji i ostanite dalje uz program Radija Bijelo Polje.